Opasna je jedna pojava kada čovjek od trna u tuđem oku ne vidi balvan u svom oku. Tako da danas oni ljudi i lica koji danas malo diskutuju kako treba neke mjere da izgledaju, kako treba da se rade, a ono što radi, a ono što najgore danas javno traže sredstva i pomoć od grada Banja Luka, mogli bi se o tom radu pošteno i onako nadugačko i naširoko razgovarati. Ja ću naravno iskoristiti svoju priliku da to i kažem. Prvo, predsjedniče, moram reći u lice da vaša nije dužnost, to da znate, da kvalifikujete rad da se neko snalazi ili ne snalazi. I to mi je zaista zaparalo uši, jer vi kao predsjednik, kada otvarate sjednicu, to su činjenice, argumenti, a u diskusiji vi možete kvalifikovati. A ne pri otvaranju sjednice da se ona saziva zato što se štab za vanredne situacije ne snalazi u pomenutoj situaciji. Tu je direktorica Doma zdravlja. I ja vas molim, zarad korektnosti ovdje, a vjerujem da ste u kontaktu s ovim ljudima, informišete, a znam da vi to hoćete, u to ne sumnjam, da je posljednja sjednica štaba bila u ponedjeljak. Da smo s vama nadugačko i naširoko, kako i tema nalaže, razgovarali. I da ste vi rekli da će ovih narednih par dana dati pravu situaciju. A ja vam reče, direktorice, dajte nam znak kad treba. Vi to poznajete, parametre i brojke. I tako je bilo. Tako je prosto bilo. Posljednja sjednica je bila u ponedjeljak. Uvaženi Zeljkoviću, niste bili. Bože moj, imate pravo, niste stigli. Niste poznali zamjenika. Tada štab za vanredne situacije. Niko nije informisao sa republičkog nivoa šta se deša. Imali smo sliku našu. Posljednje dvije sjednice niste bili, i to je pravo. Posljednje dvije, bila je jedna februaru, evo sad ova, dakle, posljednje dvije sjednice. Prosto, pozvani ste, niste došli, i to je u redu. Bilo i kad ste dolaze, da pričamo istinu. A posljednje dvije sjednice niste. Kažete da vas izvještavamo, čemu da vas izvještavamo? Epidemiološka situacija u subotu i nedjelju je potpuno drugačija od ove ponedjeljak, utorak i što se pojavljaju ove brojke. Pa znate da su na ekranu svaki dan visili Šeranić, Dodik, Višković, to pa se to promijenilo u nekom septembru, oktobru, novembru, decembru. Prosto nije takva situacija bila da se svaki dan izvještava. Preuzeo tu ulogu institut i to je tako bilo. To je tako bilo. Šta sad ovdje slušam? Evo pola diskusije, ne vidim neke prijedloge. Evo malo vi kažete ovo pa se otvori neka polemika. Evo 3 sata smo ovdje, 60-70 ljudi. Znate, prvo, ja se kao gradonačelnik, a komandant jesam, nakaradno s mjerama nema šanse da će se igrati, to morate znati. Pa donijeti jednu mjeru danas i sutra ukinuti. Reći ne ide se u školu, ponedjeljak reći ne ide se, pa se opet ide u školu. To je gore nego biti mudar, pa čutati, pa dobro razmisliti, pa donijeti nešto što ima smisla. Pa muzika može, pa ne može uživo, pa će biti ovako, pa neće. Ovo danas što sam čuo, ja majkem ne mogu da vjerujem. Vidim direktora kliničkog centra koji traži od grada Banja Luke podršku. Na sceni je vidljivo od predstavnika institucije Republike Srpske već više mjesečno, skoro godišnje prosjačenje. Od institucija Srbije vakcine, od institucija Srbije stalke, od institucija Srbije ovo, na kraju se došlo pa prosjačite od Banja Luke. Čovjek koji daje 35 miliona maraka za garaže, traži 100.000 maraka pomoći Banja Luke. Pa to je strašno. 35 miliona maraka garaža pozivam. Pa recite Ilić, odustanite od garaže, gospodine. 35 miliona, nabavite aparate. E onda će Banja Luka pomoći. Evo, ajmo onda razgovarati. Šta je zakopan u garažu 35 miliona? I ovdje neko nosi masku, neko ne nosi. Pa dajte, nemojte, molim vas. Znate, fino u odijelima, tako obučeni, krije se mnogo skrivenih namjera. Ja ovdje ne vidim dobronamjernost. Ja je ne vidim, a ni malo glup nisam. I znam šta je predstava. Okriviti Stanivukovića, krive zbog epidemiološke situacije, eto ga, ne snalazi se, a jel bogat. Što ne dolazite, gospodine Iliću, na sjednicu štaba? Nije bio ni Tali zvanično član, ali dolazio. Imate pravo doći.
Pa sam vas zvao da učestvujete, da budete moj zamjenik kada budem organizovali dan grada. Sam bio korektan, rekao, odbornici, hajde da dođemo na srećne časove. Pa vidjeli kakva je epidemiološka situacija, pa otkazali to, vidimo da ne ide. Vrijeme. Diskutovat ćemo još. Hajde, volano.